Upravnica Doma zdravlja Vranje Jadranka Janović ističe da se ovim upitnikom, koji ukazuje na razvoj deteta uzrasta od prvog meseca do 5,5 godina, prati njegov napredak u važnim oblastima komunikacije, fizičkim sposobnostima, socijalnim veštinama i veštinama rešavanja problema. Priređen je tako da može da se koristi u formi skrininga kao pomoćno sredstvo prilikom praćenja razvoja dece, a u cilju ranog otkrivanja mogućih kašnjenja u razvoju. Prati i podržava razvoj, otkriva neke od faktora rizika, uključuje procenu funkcionisanja aktivnosti i učestvovanja, što dovodi do blagovremene reakcije, omogućuje da značajno veći broj dece dobije adekvatniju i pravovremenu pomoć i podršku, pa tako uspešnije prevaziđu teškoće i imaju bolji kvalitet života, naglašava Janovićeva. Dodaje da će Vranjski zdravstveni centar aktivno učestvovati u realizaciji projekta pod nazivom Podsticanje roditeljstva na igri, koji realizuje Ministarstvo zdravlja Republike Srbije i Udruženje pedijatra Srbije u saradnji sa UNICEF-om od 1. jula ove godine pa do 2024. Ovim projektom biće pružena značajna podrška roditeljima, dobrom roditeljstvu, što će omogućiti pravilan razvoj dece od najranijeg uzrasta, a gde će pored pedijatrijskih službi biti uključena i služba polivalentne patronaže, navodi Ajanovićeva. Standardizacija upitnika sprovedena je u saradnji Udruženja pedijatra Srbije sa Institutom za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, a uz podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije i Fondacije za otvoreno društvo koja je završena.